dragi hađije i hađahanume, da vam bude hajirli put, inšallah, da svoje porodice zateknete, inšallah, u dobrom zdravlju i rahatluku, da se ponovo nađemo, inšallah, na ovim svijetlim mjestima, halal, tako je bilo određenih propusta. Nadamo se da će vaš let biti ugodan, da će biti, inšallah, na vrijeme. Ja ću biti u kontaktu sa vodičem. Vi ćete svi dobiti, znači, hađije Bihaćkog muftijstva, dobit ćete zemzem u autobusu, dok hađije drugi muftijstva, ova trojica hađija, imaju instrukcije, znači, kod vodiča, tako da će oni, inšallah, preuzeti svoj zemzem na aerodromu tamo od Muaza koji će ih čekati. Selam alejkum.